Ibran Mustafić tvrdi da je njemu i njegovom bratu Samiru Naser Orić 23. maja 1993. godine u svom stanu u Srebrenici ispričao da mu je u grupi zarobljenih Srba bio Slobodan Ilić, kojeg je dva puta udario bajonetom u oko, a nakon toga ga preklao. Mustafić tvrdi da je informacije o zločinima nad Srbima u Srebrenici saznao i prije dolaska u Srebrenicu u novembru 1992. godine u Tuzli od svog rođaka Mirsada Mustafića, koji je u Tuzli vodio istureni štab za Srebrenicu. Mirsad mi je, kaže Mustafić, dao spisak sa imenima likvidiranih lica. Ta imena su bila, između ostalog, Slobodan Ilić, koji je bio sudija osnovnog opštinskog suda u Srebrenici. Zatim bio je Branko Simić, koji je sa mnom išao u osnovnu školu. Bio je njegov brat Petko, koji je išao sa mojim bratom u školu. Bio je Mio Rakić, koga smo izuzetno isto tako dobro svi poznavali. I bila je na tom spisku i bolničarka Rada, koja je tada bila jedna od najstarijih medicinskih radnika na prostoru Srebrenice. Mustafić je pred sudom BiH svjedočio i da mu je njegov stric Enes, koji je bio vozač kamiona teritorijalne odbrane Srebrenica, rekao da je po naređenju Orića vozio srpske zarobljenike iz zatvora u Srebrenici na deponiju Zalazije, gdje su masakrirani. Suđenju Naseru Oriću i Sabahudinu Muhiću prisustvovalo je i 15 članova porodica srpskih žrtava, ali su u sudnicu, iako su bili uredno najavljeni, pušteni sat vremena nakon početka suđenja, za razliku od 40 članova bošnjačkih udruženja kojima je praćenje suđenja omogućeno od početka. To nije prvi put da se pravi diskriminacija srpskih žrtava u odnosu na bošnjačke, tvrde u organizaciji nestalih iz Bratunca. Ističu da su imali namjeru da prate cjelokupno suđenje Oriću i Muhiću, ali nakon prvog ročišta 26. januara ove godine... Ekspresno smo i suda i tužilaštva dobili upozorenje da ne možemo prisustvovati ovim suđenjima jer se na taj način vrši pritisak na svedoke. A bošnjačka udruženja su sve vrijeme bila u sudnici. Mi danas dolazimo i za nas su vrata zatvorena, za nas nema stolica. To samo govori kakav je odnos ove pravosudne institucije čak i prema porodicama žrtava iz reda srpskog naroda. Članovi porodica nestalih i zarobljenih Srba iz Bratunca ogorčeni su i odnosom odbrane i pripadnika bošnjačkih udruženja prema svjedoku tužilaštva, jer su na svaki način pokušali da diskredituju njegovo svjedočenje, te se nisu libili da suđenje prekidaju čestim uvredama i kletvama. Strašno koliki je pritisak na svjedoke koji dolazi ne samo iz reda bošnjačkog naroda, nego i iz reda srpskog naroda. Ono što mi hoćemo da verujemo jeste da će sudsko veće na osnovu činjenica i dokaza, na osnovu izjava svedoka, doneti pravosnažnu sudsku presudu. Porodice srpskih žrtava očekuju da će se Orić i Muhić nakon suđenja naći iza rešetaka. Suđenje Naseru Oriću i Sabahudinu Muhiću biće nastavljeno 1. novembra sa slušanjem tri svjedoka tužilaštva BiH.